Znači, od najmlađih do najstarijih, svi koji žele, imaju dobru volju da probaju, mogu da dođu i da oprobaju se u ping-pongu. Što bih još samo dodao, da mi kad završimo kvalifikacione turnire u tih 10 gradova predviđenih, mi ćemo 16 najboljih sa rang liste pozvati na jedan turnir gdje će se odlučiti ko će ići kao predstavnik Crne Gore. To je taj završnik koji će biti sniman online, koji naši organizatori će da prate. Tako da ne znači ako se neko plasira u zadnjem momentu kao 16. na rang listi da neće moći biti predstavnik. Najboljeg ping-pong igrača mi ćemo, nadam se, ugostiti u Bojama jutra. Da, sigurno, da. Hvala na gostovanju. Ja bih samo još jednu stvar, s obzirom da imam poklone za vas. Poklon je vaučeri koji će se dati svim rangiranim, 16 rangiranih svim učesnicima na završnom kvalifikacionom turniru. Biće pokloni u vidu vaučera gdje oni mogu uz karticu Profit Card našeg sponzora da iskoriste u nekoliko radnji u Crnoj Gori i na taj način sebi priušte zadovoljstvo. Dakle, vaučere dobit će najbrži od vas. Naš broj telefona je 020-404-636. Dakle, ko se prvi javi, osvojit će 4 vaučera. Svi vaučeri jednom. Jest. Pa super. Evo, za Profit Card, karticu vaučeri. Odlično, hvala najljepša. Pokloni će vas čekati na portirnici televizije Vijesti. Hvala na gostovanju, vidimo se ponovo. Nekoliko studenta na